Godina dana je otkako se trojica novinara Al Jazeera, Peter Gresley, Mohamed Fahmi i Beher Mohamed nalaze u zatvoru u Kairu. Njihovo hapšenje izazvalo je osude širom svijeta. Gresley i Fahmi su osuđeni na 7-godišnje zatvorske kazne, Mohamed na 10 godina zatvora, nakon što su optuženi za pomaganje terorističkim grupama i širenje lažnih vijesti u slučaju koji je izazvao međunarodne osude. U četvrtak 1. januara očekuje se razmatranje i odluka Egipatskog vrhovnog suda o žalbi na presudu novinarima. Apele za oslobađanje Al Jazeerinih novinara uputila je Bijela kuća, britanski Foreign Office, Evropska unija, vlada Australije, više od 150 organizacija za ljudska prava, uključujući Amnesty International, kao i globalna i nacionalna udruženja novinara i organizacije koje se bave pravima slobode govora i medija.